Po tradicionalnim srpskim običajima sa česnicom i solju, juče su u kući fudbala u Staroj Pazovi dočekani fudbaleri iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji će se ovdje pripremati za novu fudbalsku sezonu do 6. augusta. Izabrali smo sportski centar Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi za svoje pripreme zbog komfora koji nudi, ali i zbog kvalitetnih sportskih sadržaja. Ovdje će nam biti lepo i uživat ćemo u treninzima do 6. augusta. Pre svega želim da se zahvalim na divnom dočeku. Očekujemo veoma kvalitetne i dobre treninge u ovom sportskom centru i smatram da bi svaki tim trebalo da bude prezadovoljan, da dobije priliku da boravi i trenira u ovakvom kompleksu. Nekadašnji direktor sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije, dr. Zoran Stanković, lekar je ovog fudbalskog tima i upravo on je zaslužan što su za svoje pripreme odabrali Srbiju i kuću fudbala u Staroj Pazovi. Sebi sam postavio zadatak da, kako znam i umem, dovedem u ovu našu kuću goste, odnosno jedan od klubova. Sad je sreća da je to moj klub u kome ja radim unazad 3 godine. Oni su prezadovoljni. Pre ovog dolaska bila je delegacija koja je posetila sportski centar. Oni su oduševljeni. Ja se nadam da će naše gostoprimstvo i sam objekat sportskog centra i svi zaposleni pružiti maksimum i omogućiti da se oni ovdje dobro osjećaju, dobro pripreme za narednu sezonu. Veliko je zadovoljstvo što je tim iz nama daleke zemlje odabrao naš centar za pripreme, izjavio je za radio televiziju Stara Pazova direktor sportskog centra Predrag Đalović. Mi smo već otprilike u posljednjih godinu dana imali intenzivnu saradnju sa Fudbalskim savezom Ujedinjenih Arapskih Emirata, sa ostalim sportskim savezima, sa Olimpijskim komitetom. U međuvremenu je potpisan i sporazum između Ministarstva omladine i sporta i nadležnog ministarstva u Arapskim Emiratima, tako da je ovo, nadamo se, početak jedne vrlo ozbiljne, vrlo intenzivne saradnje između Arapskih Emirata i Fudbalskog saveza Srbije.